Okupili smo se ovdje da obeležimo 4. jul, dan borca. Na današnji dan, odnosno na sutrašnji dan, pre 79 godina, 1941. godine, u Beogradu, održana je sednica Politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije, na kojoj je donešena odluka o podizanju oružanog ustanka. Kuća u kojoj je održana sednica kasnije je pretvorena u muzej 4. juli. Dan borca za državni praznik proglašen 26. aprila 1956. godine i proslavljao se svake godine u čitavoj Jugoslaviji. Posle raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije postao je državni praznik Savezne republike Jugoslavije, ali se kasnije obeležavao samo u Srbiji. Ukinut je 2001. godine odlukom vlade Srbije. Praznik se i danas proslavlja u organizaciji Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkih ratova Srbije u svim opštinskim i gradskim odborima. Nakon donete odluke o podizanju ustanka usledile su oružane akcije po bivšim jugoslovenskim republikama. Počev od 7. jula u Srbiji, to je bila oružana akcija Rađevačke partizanske čete pod komandom Žikice Jovanovića Španca u Beloj crkvi kod Valjeva, pa do 11. oktobra u Makedoniji. Kao što znate, Pirot i okolina je okupirano od strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine. 18. aprila u Pirotu su ušle bugarske fašističke jedinice. Odmah su počeli sa bugarizacijom stanovništva. Partizanski pokret je krenuo veoma rano, ali naravno posle podizanja ustanka. Veliki broj boraca iz pirotskog kraja bili su u sastavu Svrljiško-Nišavskog partizanskog odreda koji je formiran 15. septembra 1941. godine na jezerskim pojatama kod Sokobanje. Prva partizanska jedinica na našem terenu formirana je 15. januara 1942. godine, to je bila pirotska partizanska četa i naravno na kraju došlo je do formiranja čak i divizija. 46. divizija formirana je 20. septembra 1944. godine u reonu sela Držin. Živela Srbija! Živela!